Ministarstvo zaštite životne sredine u oktobru, novembru i decembru 2021. godine izvršilo je četiri redovne kontrole prometa zaštićenih vrsta, 21 vanrednu kontrolu, dva vanredna inspekcijska nadzora na osnovu podnetih predstavki, 7 vanrednih utvrđujućih nadzora, 1 vanredni potvrđujući nadzor i 3 vanredne kontrole. Odrađene su 2 službene beleške, 6 dopisa i 4 izveštaja.